Broj 6 je čekao i dočekao titulu. Fudbaleri Aluminijuma izvanično su šampioni prve Niške lige, što su zajedno sa svojim vernim navijačima Metal Boysima umeli i da proslave. U poslednjem prvenstvenom kolu, u utakmici bez rezultatskog značaja, savladana je ekipa Čegra 1946 iz Donjeg Matejevca rezultatom 4:1. U fair i korektnoj utakmici obe ekipe igrale su otvoreno, ali efikasniji su bili domaćini koji su pobedu obezbedili golovima Nemanje Nedeljkovića, dva puta Vladimira Đurđevića i Petra Nikolića u samom finišu susreta. Počasni gol za Čegar postigao je Dušan Popović nakon jedne greške odbrane Aluminijuma. Tako je ekipa iz naselja Nikola Tesla na ubedljiv način došla do titule i plasmana u zonu. Sezona je bila uspešna, to što smo zacrtali pre 3 godine, ostvarili smo, naša uprava je bila za ove godine da uđemo u zonu, to smo ostvarili, čestitamo igračima koji su odigrali ove sezone, nadamo se da ćemo i u zoni naredne godine juriti Srpsku ligu. Najbitnije je da smo završili prvi na tabeli, da je cilj ispunjen, ušli smo u zonu. Bili su i neki loši rezultati, ali na kraju se sve ispostavilo kako treba i dobro. Pehar kapitenu Slaviši Nikoliću uručio je Hadži Ivan Đorđević, predsjednik Fudbalskog saveza Niša. A fudbalerima Aluminijuma lično je čestitao i predsjednik gradske opštine Niška Banja Dušan Živković, koji je naglasio da će pomoć opštine ovom klubu u narednom periodu biti i veća zbog uspeha koji postižu. Pomoć će sigurno biti neophodna jer igranje u višem rangu zahteva dodatno uređenje stadiona Delnice. Treba da odradimo teren, da proširimo teren, to smo u pregovori. Ja se nadam već od sutra građevinske firme da dođu, da proširimo teren i da sredimo svlačionice i to bi bilo to. Pored uređenja infrastrukture, igranje u nikad jačoj zonskoj ligi zahtevaće izvesno i pojačanje igračkog kadra. Pa nekih 90% ekipe će ostati sigurno, ali svakako da treba jedno 5-6 ozbiljna pojačanja da bi bili, da kažemo, tu negde u neku sredinu. Pa bit će jako ozbiljna zona, možda nikad jača, barem u zadnjih nekoliko godina sigurno. Kako god bilo, sigurno je da će naredne sezone entuzijasti i ljubitelji fudbala iz naselja Nikola Tesla učiniti to da utakmice u ovom naselju budu pravi praznici fudbala.